Poštovani prijatelji, evo nas u netaknutom daru prirode, Buk Olovo, je li tako, Habibe? Nalazimo se na desnoj obali Krivaje. Ovamo iza naših leđa je destinacija koja je već prepoznatljiva širom Bosne i Hercegovine, širog regiona, po obzirom da se ove godine održava 9. tradicionalna korida, je li tako? Jeste. A ja mogu samo reći da ovdje 2. maja 23. godine i bit će mjesta i za penzionera i milionera. Ima ona moja uzrečica, Jablan riče, Bosna ori, čuvajte se šampione, ali ovo je Bik Medonja. Ja samo mogu u uvodu da kažem da je peterostruki osvajač Čevljanovića najveće koride u Bosni i Hercegovini. Što se tiče Medonje, nemam farta, u njegovim kilama je najjačiji ubod. Kogo sisli da je jačiji bujruk, može na livade, može na kolini, gdje gotovo. Medonje je šampion i ostaće šampion. Idemo oslobodimo arenu! Oslobodimo arenu! Pozdrav za Samira, Samire, ovaj prijatelj Ljuka Rađiću! Oslobodimo arenu! Srećno! Turistička destinacija Buk, ovo mjesto poznato je širom svijeta. Na ovom lokalitetu 2. maja održat će se 18 borbi bikova. Znači 36 bikova će da ukrste rogove na ovom lokalitetu. Posebno odabrani bikova šampiona. I napada Tulo, vraća se Medonja! Pa ne gradimo lapu za publiku! Ovo, zbog ovoga dolazimo na koride, tek je sada dobra borba, žestoka jača! Vidimo ko je bolji, ko je jači, publika moja draga, da vidimo! I dozor! Dakle, 2. maja ovdje, prvi puta u istorijatu na našem prostoru održat će se borba za šampiona lake kategorije Bosne i Hercegovine, gdje će da ukrsti rogove Vihor od Ante Josipovića iz Vareša i Putalj od Seme Kasumovića iz Banovića. Jesma, tako je, kad se ljubi slatko je, pa se ljubi i ureda, slade od reda. Jesma, tako je, kad se ljubi slatko je, pa se ljubi i ureda, slade od reda. Idemo da će petljava, da repu, abaka, bravo repu! Tamo digne ruke, i na širi! Da napomenemo drugu borbu, jednu od udarnih borbi gdje se bode Medonja, šampion Bosne, nosio šampiona srednje kategorije Bosne i Hercegovine i originalac od Osmana Selmana iz Sanice. Dalje ćemo napomenuti Dikson Hamida Karića i Bizon od Tukića. Dakle, sve su ekstra borbe. Pozivam narod širom Bosne i Hercegovine 2. maj na ovu destinaciju. Dakle, 2. maja borbe će početi tačno u 12 sati. Nema u pola jedan u jedan, znači tačno u 12 sati borbe počinju. I dobro nam došli, dragi gosti. Uz bogat kulturno-zabavni program, nećemo to zaboraviti, kako izvorna, tako i narodna muzika.